U Republici Srpskoj u noći i pred jutro moguć pokoj pljusak na sjeverozapadu, ujutro promjenljivo na sjeveru istoku, a na jugu sunčano. Tokom dana umjeren razvoj oblaka na sjeveru istoku, sunčani i na jugu, ali i dalje veoma vruće i sparno vrijeme. Popodnevni kratkotrajni pljuskovi mogući na sjeveru. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 33 do 38 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 33 do 38 stepeni Celzijusovih. U nedjelju sunčano, veoma toplo, u mnogim mjestima vruće i sparno, te samo za stepen 2 nižom temperaturom u odnosu na prethodni dan. Dnevna temperatura kreteće se od 32 do 37 stepeni. U ponedjeljak se nastavlja sunčano, veoma toplo i sparno vrijeme. Poslije podne i uveče na zapadu i sjeveru mogući pljuskovi i grmljavina. Dnevna temperatura vazduha na zapadu i jugozapadu od 32 do 35, na sjeveroistoku od 36 do 38 stepeni. U utorak noć s mjestimičnom kišom i pljuskovima. Tokom dana znatno svježije, uz promjenljivu oblačnost i dnevni razvoj oblaka. Najviša dnevna temperatura od 23 do 28 stepeni Celzijusovih.